Hotel Regent Porto Montenegro nalazi se u samoj srcu Marine i za sada je prvi, odnosno jedini hotel u nautičkom naselju. Tokom ljeta nekako vjerni smo svojoj tradiciji i nizu tematskih večera koje organizujemo i također pružamo podršku u održavanju International Fashion Festivala koji se održava 23. i 24. jula, kao i sponzori smo Verbier muzičkog festivala gdje će najeminentnija imena muzičke scene gostovati i biti naši gosti, tako da gosti hotela Regent imat će priliku da iz prvih redova upravo isprate ova dva eminentna događaja, kompletno redefinisani meni naših restorana, redefinisani meni spa centra, su ono što očekuje naše vjerne goste iz regiona koji su ovo prepoznali i tokom same pandemije i odnosno proteklog perioda sve je doživjelo jednu određenu redefiniciju, a također i sam turizam. Sve ovo je nekako išlo nama na ruku kao hotelu sa 5 zvjezdica iz razloga što su ljudi generalno fokusirani više na kvalitet nego na kvantitet, na nekakve organske integralne iskustva, tako da mi nastavljamo da svoje goste stavljamo u centar svoje pažnje i to je ono što su gosti prepoznali, tako da mi 2021. godinu smo već uspješno započeli i nastavljamo da nižemo uspjehe i visoku zauzetost hotela tokom ljetnih mjeseci. Svima želimo toplu dobrodošlicu, bilo da je to kafa, sladoled, limunada, noćenje ili pak dan na bazenu.